Na sastanku sa predstavnicima lokalnih samouprava u Nišavskom upravnom okrugu predstavljene su novine u radu regionalne privredne komore. Ove izmene donosi primena novog zakona o privrednim komorama. Najvažnije stvari upravo je ta situacija oko našeg uticaja na zakonodavca u smislu promene, znači aktivnog učešća u promenama zakona koje se tiču privrede, onda izdavanje velikog broja sertifikata za koje su privrednici iz Niša morali da idu u Beograd, a sada u narednom periodu uspostavljen celokupnog, znači informacijalnog sistema će moći da završe sav taj posao ovde kod nas u Nišu, neće morati da putuju. Uvođenje elektronskih sertifikata, 18 sertifikata za sada, za koje će moći da apliciraju i svoje firme, a mi ćemo im tu pružiti podršku da ih obučimo kako to da urade. Današnji sastanak je otvorio vrata za neke nova druženja, za neke nove aktivnosti i sve u funkciji da smanjimo broj nezaposlenih, da povećamo standard građana, da olakšamo lokalnim samoupravama, jer skoro da sve žive od poreza na zarade i poreza na imovinu i svakako u novim okolnostima će i standard građana biti veći. Prema podacima regionalne privredne komore u Nišu posluje 4047 kompanija.